Dobar dan, pratite ovo BN Info, ja sam Adrijana Kurtiša. Ovo su najvažnije vijesti dana. Podignuta optužnica za terorizam, planiran napad na zgradu SIPE i MUP-a Tuzlanskog kantona. Proširenje je za Austriju jedan od prioriteta tokom predsjedavanja Europskom unijom, izjavio austrijski kancelar Sebastian Kurz. Migranti u središtu interesovanja izvršne, zakonodavne i sudske vlasti. Akcija protiv krijumčara u Bihaću. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Maksima Božića zvanog Muhamed i Edina Hastora zvanog Amidža zbog planiranja terorističkog napada u Bosni i Hercegovini. Oni su optuženi da su planirali i pripremali izvršenje terorističkog napada na zgradu Državne agencije za istrage i zaštitu i zgradu MUP-a Tuzlanskog kantona. Optuženi se nalaze u pritvoru, a optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. Optuženi se terete da su kao pripadnici radikalnog selefijskog pokreta u kontaktu sa drugim osobama nabavljali oružje i eksplozivna sredstva te su planirali i pripremali na području Bosne i Hercegovine izvršenje terorističkog napada na zgradu Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA i zgradu MUP-a Tuzlanskog kantona, čime bi ozbiljno destabilizirali političke i ustavne strukture i narušili sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini i regionu. U svojim namjerama optuženi su otkriveni od strane tužiteljstva BiH i SIPE, te su lišene slobode čime je spriječeno izvršenje terorističkog akta, a prilikom pretresa prostorija koje koriste pronađeno je više bombi, automatsko naoružanje, kao i jurišni prsluci i vojna oprema. Govoreći pred poslanicima Evropskog parlamenta u Strasburu o prioritetima austrijskog predsjedavanja Evropskom unijom, austrijski kancelar Sebastian Kurz je istakao kako nema završetka procesa proširenja Unije dok u njoj ne budu sve zemlje jugoistočne Evrope. On je govorio o tri prioriteta na kojima će insistirati Austrija tokom predsjedavanja Evropskom unijom do kraja godine, a prvi je, kako je rekao, borba protiv ilegalnih imigracija. Zaštita evropskog stanovništva je ono što treba biti prioritet, a treba nam i promjena paradigmi kada je riječ o politici migracija. Moramo se fokusirati na zaštitu vanjskih granica kao temelj Evrope bez granica. Drugi prioritet je usredsređivanje na blagostanje građana u Evropskoj uniji. Treći prioritet Evropske unije, prema našem mišljenju, je vođenje procesa proširenja dok i zemlje jugoistočne Evrope ne postanu dio Evropske unije. Te zemlje ne samo da su zaslužile evropsku perspektivu, nego i članstvo u Evropskoj uniji. U Bihaću je provedena istraga državnog tužilaštva usmjerena protiv krijumčarenja ilegalnih migranata. Istraga je obuhvatila 6 osoba. Kako navode iz tužilaštva, ova šestorka tereti se za nezakonit transport, skrivanje, smještanje i prebacivanje ilegalnih migranata preko granice Bosne i Hercegovine, a sve u svrhu sticanja nezakonite imovinske koristi. Osobe koje su pod istragom osumnjičene su da su dulji vremenski period kao organizirana skupina dolazili u kontakt s osobama koje kao ilegalni migranti borave u Bosni i Hercegovini, nakon čega su te osobe iz različitih krajeva naše zemlje za novčanu korist tajno prevozili i smještali na području Bihaća i okolice, a nakon toga čekali pogodan trenutak za njihovo ilegalno prevođenje izvan graničnih prijelaza na područje Republike Hrvatske kako bi im omogućili dalje kretanje ka zemljama Europske unije. Aktivnosti državnog tužilaštva prate i aktivnosti MUP-a RS-a koji su u Zvorniku i Hampijesku uhapsili tri osobe zbog pokušaja krijumčarenja migranata u Bosnu i Hercegovinu. U Hampijesku zatočena su 4, a u Zvorniku 6 migranata. Prilikom kontrole u vozilima je identifikovano 6 lica iz Irana, Afganistana i Sirije za koja postoji sumnja da su ilegalno prešla granicu sa susjednom državom. Kako se navodi u zvaničnim saopćenjima, migranti su predati u nadležnost službe za poslove sa strancima, dok je protiv uhapšenih osoba podnesen izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu krijumčarenje ljudi. Predstavnici grada i gradskog vijeća Bihać najavili su za 6. juli ove godine dolazak u Sarajevo i održavanje mirnog protesta ispred sjedišta vijeća ministara zbog nerješavanja problema u vezi povećanog broja ilegalnih migranata na području grada Bihaća. U saopćenju se navodi da grad Bihać trpi najveću direktnu štetu po pitanju migranata, a nadležne institucije Bosne i Hercegovine unatoč apelima, molbama i zahtjevima još uvijek nisu ništa značajno poduzele na terenu. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine od Evropske unije očekuje da zaustavi priliv migranata iz Evropske unije u Bosnu i Hercegovinu. To je samo jedan od zaključaka koje je vijeće donijelo razmatrajući informaciju o povećanom prilivu migranata. Evo i ostalih zaključaka.
Iskazana je podrška najavljenoj posjeti ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine u Unsko-sanskom kantonu, te istaknuto da je potrebno ubrzati aktivnosti za utvaranje agrokomerca za smještaj velikog broja migranata. Iako je Evropska komisija ranije saopćila da neće financijski podržati otvaranje centra kod agrokomerca, vijeće u današnjim zaključcima ipak navodi da očekuje pomoć Evropske unije, a istovremeno se razmatra mogućnost otvaranja i dodatne lokacije na ovom području uz financijsku pomoć međunarodne zajednice. Konstatovano je da su u toku aktivnosti opremanja kasarne Uševak kod Hadžića za smještaj migranata uz financijsku pomoć Međunarodne organizacije za migracije. Navodi se i da je služba za poslove sa strancima stavila pod nadzor u imigracioni centar 18 osoba porijeklom iz Sirije, Alžira, Libije, Palestine i Pakistana, koje su učinile incidente i predstavljale prijetnju za javni red na području Unsko-sanskog kantona. Ova informacija uz akcioni plan hitnih mjera u vezi s povećanim prilivom migranata u Bosnu i Hercegovini bit će dostavljena predsjedništvu Bosne i Hercegovine. A predsjedništvo Bosne i Hercegovine saglasno je sa danas usvojenim zaključcima Vijeća ministara po pitanju migracija, saopćio je to novinarima član predsjedništva Mladen Ivanić, koji se obratio nakon današnje sjednice. Govorio je i o imovini Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj. Predsjedništvo je podržalo zaključke koje je danas usvojilo i usvojio savjet ministara i predsjedništvo će u nekom kraćem roku sazvati sve direktore bezbjednosnih agencija na nivou Bosne i Hercegovine da se svi zajedno još jednom uozbiljimo i maksimalno pojačamo aktivnosti da bi u ljetnim mjesecima spriječili veće povećanje koje Bosne i Hercegovine ostaje kao problem. Zbog prijetnji koje mu je u Narodnoj skupštini sinoć uputio ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, poslanik PDP-a Adam Šukalo, danas je najavio da više neće prisustvovati sjednicama. Povod svega je slučaj Dragičević. Šukalo optužuje MUP RS-a da opstruiše istragu u slučaju Dragičević, a da je skupština upotrijebljena da se prikrije zločin nad mladićem Davidom Dragičevićem. Ministra se ne boji i najavljuje svoj izostanak sa budućih sjednica. Najavljujem vam, gospodine Čubriloviću, da neću više prisustvovati u Narodnoj skupštini Republike Srpske u kojoj to više nije ta institucija, u kojoj ministar unutrašnjih poslova može prijetiti narodnim poslanicima i meni to uopšte nije važno. Važna nam je činjenica ako se to može desiti jednom narodnom poslaniku, bilo kome, šta se dešava građanima Republike Srpske. Sinoć su u entitetskom parlamentu svađu i prijetnji izazvale informacije da postoji naredba tužioca o sprovođenju istrage protiv NN lica zbog ubistva Davida Dragičevića. Dobro, smirite ga, jer evo to je njegova pristojnost narodnog poslanika koji ne dozvoljava nikom ovdje da priča. Pa smirujte vi njega samo sad, molim vas. Pa nemoj da ga ja smirujem, bude ga smirivo, neće biti dobro. A kad god? Ha, momčina, hajde. Ja, natira me da. Ćemo odmah? Gospodine Lukač, nemojte, molim vas, dajte, završite repliku. Napravljena je kratka pauza, a Šukalo i Lukač su se našli sami za stolom u bašti skupštinskog restorana. Šukalo danas poručuje da će, ukoliko se nešto dogodi njemu ili njegovoj porodici, zato biti odgovoran ministar policije Dragan Lukač. A iz Sarajeva je jutro skrenula kolona od 35 građana iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, učesnika ovogodišnjeg Marša mira Sarajevo Nezuk Potočari 2018. Planirano je da u narednim danima do Potočara, gdje će 11. jula odati počast žrtvama genocida počinjenog u ljeto 1995. godine, prepješače oko 280 km. Organizator je udruženje građana Svjedoci svog vremena. Cilj mog učešća je da odam počast svim nevino stradalim žrtvama Srebrenice. Pa iskreno, težak je svaki dan. Posebno je težak onaj dio koji kreće iz Nezuka, zato što je to put koji su prešle žrtve. I onda tu su jako strašne emocije, velike su emocije i to je u biti najteži, znači, dio puta. Znači, naredni pohod je da će učestvovati veći broj mlađih osoba, jer oni ne smiju, znači, zaboraviti genocid. Institucije i javne kompanije u Bosni i Hercegovini su za prvih 6 mjeseci ove godine potrošile 9 miliona maraka na službene automobile. Pokazuje to izvještaj koji je danas predstavila Balkanska istraživačka mreža Bosne i Hercegovine.
Direktorica BIRN-a Bosne i Hercegovine Mirna Buljugić kazala je kako je u posljednjih nekoliko godina primjetno sve ozbiljnije trošenje javnih sredstava na limuzine i druga službena vozila. Interesantno je da smo uradili prošle godine analizu koja je pokazala da je u prošloj godini potrošeno 10 miliona konvertibilnih maraka za kupovinu službenih automobila. Ove godine taj iznos do ovog momenta iznosi 9 miliona konvertibilnih maraka, što će biti vrlo interesantno da pratimo koliko će zapravo ta cifra biti do kraja ove godine. Institucije javne kompanije su za prvih 6 mjeseci ove godine raspisale tendere za kupovinu 563 vozila, od kojih je gotovo pola putničkih limuzina i suvozila. Za sada su okončana 104 tendera, putem kojih je kupljeno 213 vozila. Medicinski fakultet Sveučilišta u Mostaru kupio je najskuplje vozilo. Od početka godine ima skoro 300 tendera za kupovinu službenih automobila. Njihova vrijednost, ukupna vrijednost objavljenih tendera iznosi 27 miliona. Vrijednost završenih nabavki samo za limuzine, za službena auta koja su čisto putnička, nisu ni policijska, ni vatrogasna, ni bilo što slično, izdvojeno do sada od početka godine skoro 3 miliona maraka. Mujkić navodi da se uglavnom radi o kupovini novih putničkih automobila. Moram da priznam da neki trend koji postoji, koji smo mi vidjeli prateći ovo, jeste da putnički automobili su uglavnom novi, a vatrogasni ili za hitnu pomoć oni mogu da budu i polovni. Baza pokazuje da prosječna cijena vozila koja su već u vlasništvu institucija iznosi 50.000 maraka, te da institucije najviše troše na gorivo, zatim na izemljivanje, održavanje, servis, registraciju i tehničke preglede, a najmanje na pranje vozila i gume. Na kraju vijesti slikom ćemo do Prokoškog jezera koje postaje sve popularnije odredište ljubitelja prirode i turista iz različitih dijelova svijeta. Male drvene kuće utkane u jedinstven krajolik i zeleni pejzaž Prokoškog jezera svojevrsni su kutak raja skrivenog od gradskih gužvi i buke. Mještanin Ibrahim Softić naglašava kako je čist zrak i gostoprimstvo mještana najvažnije bogatstvo koje Prokoško jezero ima. Prisjetio se i nekadašnjeg izgleda jezera. Bilo je samo 12 vikendica, 12 i to samo kamen dole ozidan i nako od drveta napravljeno. Bilo je stočarstva jako puno, recimo. Svijet se je masovno bavio stočarstvom ovaj. I za kraj o vremenu, sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme tokom dana, razvojem oblačnosti u većem dijelu zemlje, nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura sutra do 32 stepena. Toliko u Obeninfu, nastavku slijedi kolega Adis Hadžić i sportske aktuelnosti. Doviđenja.